Realizacija projekta unapređenja upravljanja sistemom zaštite od požara u prekograničnom području Bosne i Hercegovine i Srbije počela je u aprilu prošle godine. Vatrogasci s obje strane Drine bogati su za značajne edukativne programe, specijalnu opremu i uniforme, a uskoro će dobiti i specijalna namjenska vozila, naveo je menadžer projekta i starješina teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Rogatica Zoran Bojović, navodeći da se projekat privodi kraju. Mi smo otprilike u zadnjim mjesecima održavanja čitavog projekta. Do sad smo, koliko znam i koliko mogu da ocijenim, drugi će ocjenjivati na kraju, naravno, uspješno obavili sve predviđeno, između ostalog, to je današnja ova radionica. Za Rogaticu, opštinu koja graniči sa Srbijom i pograničnim opštinama, projekat unapređenja upravljanja sistemom zaštite od požara u prekograničnom području Bosne i Hercegovine i Srbije veoma je značajan, ocijenio je načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić. Ono što smo prepoznali, ja kažem, kao granična opština sa Srbijom i sa opštinama koje su pogranične, da iskoristimo ovu mogućnost, ova vid saradnje i da okoristimo i imamo i jedni i drugi. I vi ste vidjeli u mojem projektu šta je to, koji su to benefiti, da tako nazovem, ove radi odnosno ovog projekta i da ovo se uspješno odvija, radi, ovo je znači jedan segment te radi, odnosno tog projekta i želja nam je normalno da i ovo privedemo, i ovaj projekat, da uspješno privedemo kraju, ne sumnjam da se to neće desiti. I da ponovim da oba dva ova destinacije i u Bajna Bašta, odnosno nacionalni park i opština Rogatica i vatrogasno društvo imaju koristi od toga. Ukupna vrijednost projekta je 429.737 evra. Evropska unija kofinansira projekat u iznosu od 363.429 evra, a opština Rogatica i nacionalni park Tarasa 66.308 evra. Cilj projekta je unapređenje sistema upravljanja hitnim intervencijama u slučaju požara u prekograničnom području Bosne i Hercegovine i Srbije.